Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Akvana Svetislav Lazić pozvao je sve odbornike Skupštine grada Banja Luka da na današnjoj sjednici izglasaju predloženu odluku koja za cilj ima da obezbijedi finansijski opstanak te firme. Ukoliko ne bude saglasnosti i odluka se ne izglasa, doći će do prestanka rada ova dva objekta. Radnici Akvane ostaće bez posla, rekao je Lazić, i naveo da je kolektiv preduzeća Akvana danas u znak protesta obustavio rad kako bi ukazao na aktuelno stanje u firmi.